الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهو لبريباد الله جل شانه لدنا سيما صلوات السلام لبسلني الله وبسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبيكو بيريتا Bojite se Allah Đerlašanu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Za Allah subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem, sa našim druženjem, sa surom Al-Kahf. Ovo je tačnije naše 6. predavanje u kojem se družimo sa uzvišenim ajetima iz ove uzvišene kuranske sure. Rekli smo da kada je u pitanju ovo kazivanje, a to je kazivanje o mladićima iz pećine, da nam je Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove kuranske sure nakon uvoda spomenuo u nekoliko kuranske ajeta, u 3-4 ajeta, uopšte o ovom kazivanju. I rekao je da su to bili mladići koji se sklonili u pećinu i tako dalje. Međutim, onda nam je Allah subhanahu wa ta'ala također rekao kako je Allah subhanahu wa ta'ala uspavao. Kako im je, tačnije rečeno, začepio njihove uši. Darabnja ala adanihim. Znači, kako im je začepio njihove uši. To jeste, toliko su, zato što su njihove uši bile začepljene, zato što ništa nije moglo da dođe do njihovi ušiju, zato su toliko dugo ostali u snu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zatim smo i proživjeli. To jeste, zatim smo i probudili. Da bi vidjeli koja će od dvije skupine ispravnije procijeniti koliko su oni ostali. Poslije toga dolaze kuranski ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala detaljnije pojašnjava ovo kazivanje. Pa nam između ostalog i pojašnjava kako su se razišli. Ovdje je prethodno rečeno da bi vidjeli koja će od dvije skupine ispravnije procijeniti koliko su dugo ostali. Kao što kaže jedan broj mufesira, ni jedna ni druga skupina nije znala koliko su ostali. Nego je Allah subhanahu wa ta'ala poslije toga rekao koliko su ostali. Jer i sami oni kada se probudili, rekli su koliko smo ostali. Jaumen au ba'da jaum. Da smo ostali jedan dan ili dio dana. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže poslije toga وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِنِينَ. Oni su pećini ostali 300 godina i dodaj 9. Allah subhanahu wa ta'ala kaže ostali su pećini 300 godina i dodaj 9 godina. 300 godina kada računaš po mjesečevom kalendaru i 309 po sunčevom, a 309 kada se računa prema mjesečevom kalendaru. Znači, pogledajte te preciznosti kako nam Allah subhanahu wa ta'ala daje do znanja da je ova knjiga od Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, zadnje što smo se dotakli u prošlom predavanju jeste da smo govorili nešto o važnosti riječi istine. O važnosti toga da se rekne riječ istine. I kolika je važnost toga u ovoj našoj vjeri. I kako je Allah subhanahu wa ta'ala u ovoj našoj vjeri dao učenjake koji se boje samo Allah subhanahu wa ta'ala i koji ovu vjeru ne tumače po svojim nahođenjima i po svojim strastima, nego je tumače onako kako je to rekao Allah subhanahu wa ta'ala i kako je rekao njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I takvi učenjaci koje Allah jalla šanuhu dao u ovom ummetu, oni su ti koji su, odnosno preko koji je Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao vjeru. A to smo vidjeli iskazivanja ovim mladićima. Kada su ustali, idh qamu faqalu, kada su ustali i rekli, gdje su ustali? Kao što kaže At-Taberi, da su ustali i stari i stali pred tim vladarem koji nije obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala i rekli su, naš gospodar je gospodar nebesa i zemlje. I mi se nećemo moliti nikome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, jer tada bi rekli neistinu. I poslije toga su otišli i sklonili su se u peći. I također smo rekli i govorili smo o opasnosti širka. Jer ovi mladići ovdje, kada su spoznali da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini, kada su spoznali da je Allah jalla šanuhu tvorac nebesa i zemlje, razumjeli su i shvatili su da taj koji je stvorio nebesa i zemlju, da on mora da se obožava.
I zato su rekli, le ne da'uva min duni ilaha. Pred tim vladarem, njemu su rekli, mi se mimo Allaha nikome nećemo klanjati. Lekad kulna idan šetata. Tada bi bili daleko od istine. I rekli su, obratili su se vladaru. I rekli, kako taj narod, njihov vladar, ha ulaje kovmu ne tehadu min duni hi alihe. Ovaj naš narod je mimo Allaha uz obožanstva. Laula ya'tuna alayhim bi sultanin bayyin. Zašto ne dođu sa ispravnim i sa jasnim dokazom za ono što oni obožavaju? Sad ovdje vidimo, braćo, vidimo važnosti principa dokaza. Principa dokaza. A o tome smo govorili u našim prethodnim predavanjima, bilo koja su vezana za tefsire, koja su bila vezana za drugu temu. Koju važnost ima u našoj vjeri dokaz? Da kažeš, ja radim to i to, ili ne radim to i to, radi određenog dokaza iz Kur'ana ili sunnata poslanika, alejhi salatu vesselam. I vidimo kako vi mladići, koji su ovdje ustali i obratili se tom vladaru, koji nije obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, kako su od njega tražili da dođe sa dokazom za ispravnost ibadeta, za ispravnost načina na koji oni obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno zato što ne obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala jer su činili širk. I zato, draga braća, mi smo u prošlom predavanju spomenuli i rekli kako su ti mladići imali hrabrost. Kako su ti mladići imali hrabrost, jer to je mladost koja se odgojila u odgoju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Kako ta mladost je imala hrabrost da kaže vladaru da obožava Allah subhanahu wa ta'ala jednog jedinog. Međutim, ta mladost neće imati jak karakter sve dok svoje stavove ne potkrijepe jakim dokazima. I zato vidite, znači uvijek, kako ljudi koji imaju dokaze za ono što govori, kako su ljudi jako karaktera. Kako su ljudi jako karaktera. I zato ponekad vidite ili čitate kroz historiju, kako su, na kraju krajeva spominjali smo primjer imama Ahmeda, kako su od njega tražili šta su tražili. Međutim, imam Ahmed nije htio to da učini. Zbog čega? Zato što imao jak dokaz. I zato vidite i dan danas, omladina koja robi Allahu subhanahu wa ta'ala, međutim robi Allahu subhanahu wa ta'ala sa dokazom kako su ljudi jakog karaktera. I zato vidimo ljudi oko njih, traže od njih da ostave neke stvari Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, međutim on to odbijaju. Traži od njega njegov roditelj, traži od njega njegov prijatelj, traži od njega njegov komšija, traži ljudi oko njega, međutim kaže ne, Allah subhanahu wa ta'ala je to naredio, Allah jalla šanuhu kaže, Allah jalla šanuhu je to zabranio, Allah jalla šanuhu kaže, to je činio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači ima dokaz. I čovjek kada ima dokaz za ono što govori, za ono što radi, u tom slučaju čovjek je jakog karaktera. I zato, draga braćo, jačina karaktera dolazi sa dokazom. I zato jačinu karaktera ćemo vidjeti kod ovih mladića. Zamislite da jedna mala skupina mladića ustane i rekne da čitav narod, da čitav njihov narod, čitav grad, čitavo to selo, da nije na istini. Međutim, može li neko da kaže da ostali nisu na istini? Može ako ima dokaz. Ako oni obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala na neispravan način, a ti imaš dokaz da je to neispravan način, imaš pravo da kažeš da je to neispravan način obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, takva stvar dolazi sa čim? Dolazi, draga braćo, jačina karaktera dolazi, ili da kažem, biva potpuna kada čovjek ima dokaz za ono što je. Dobro. Sljedeći kuranski ajet, odnosno ajet koji nismo tumačili, jeste ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala prenosi šta su ti mladići rekli jedni drugima. Kada su se odmakli, kada su odvojili se od svog naroda, prije nego što su otišli u peću, prije nego što su ušli u peću. Allah subhanahu wa ta'ala nam prenosi njihov razgovor jedni sa drugim. Odnosno šta im je jedan među njima, šta je rekao drugoj skupini. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa idha atazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahf." I kaže kada su se oni odvojili od svog naroda i ono što je njihov narod obožavao mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, rekli su, odnosno jedan među njima im je rekao: "Fa'u ila al-kahf." Sklonite se u pećinu. Jedan među njima im je rekao: "Sklonite se u pećinu." To smo vidjeli iz prethodnih kazivanja u kojima se kaže da jedan od tih mladića da je rekao: "Moj otac je čuvao stoku i sklanjaju u jednu pećinu, pa hajmo u tu pećinu da se malo sklonimo." I tamo su otišli. Međutim, jedan među njima im je rekao: "Fa'u ila al-kahf." Sklonite se u pećinu. I rekao im je: "Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi." Vaš gospodar, pogledajte subhanallah, pogledajte oslonca na Allah subhanahu wa ta'ala.
pogledajte kod tih mladića oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala. Yanshur lakum rabbukum rahmeti. Vaš gospodar će vam obilno dati svoju milost. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. I Allah jalla šanuhu, za ono što se bojite, za ubuduće, Allah jalla šanuhu će vam sve to olakšati. Pogledajte tog prijateljstva. Pogledajte te skupine koja na ovakav način razgovara, gdje pojedinci ove skupine na ovakav način razgovaraju jedni sa drugima. A to je da jedni drugi savjetuju. Savjetuju kako da urade nešto, kako bi obožavali Allah subhanahu wa ta'ala. I ovo ne može, draga braćo, da se postigne, osim kada čovjek ima lijepo društvo. I zato vidimo zašto je došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam uopšte, zašto je došlo važnost onoga sa kim se družiš. Jer ovaj kur'anski ajet, kroz ovo ukazivanje, nam između ostalog ukaziva na ovu činjenicu. A to je na bitnost društva i na bitnost ljudi sa kojima provodiš svoje vrijeme. Normalno, čovjek je po svojoj prirodi, znači u kontaktu sa raznim ljudima, i sa muslimanima, i sa nemuslimanima, i sa griješnicima, i sa pobožnim. Međutim, koga ćeš uzeti baš za prijatelja, to je nešto čemu nam govori Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato poslušajte hadis Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam, koji je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu, imam Tirmizi, od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, al mar'u ala dini khalilihi. Kaže, čovjek je na vjeri svog brata. Čovjek je na vjeri svog prijatelja. Fel jennudhur ahaduku men yukhali. Pa neka svak od vas pogleda koga uzima za svog prijatelja. U ovom hadisu, draga braćo, imamo dvije stvari. Prvo je da nam poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da nas u ovom hadisu Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam upućiva kako da vidimo kakve smo mi vjere. A to je, hoće li kod nas da vidi kakve vjere, neka pogleda u svog prijatelja. Jer čovjek se neće družiti i provoditi vrijeme osim sa onim koji je na istoj deređi kao je. Jer, na primjer, ako je čovjek bogobojazan, i nije puno sklon šali, glupostima, praznoj priči, tako dalje, kako će taj čovjek svoje vrijeme provoditi sa čovjekom koji samo priča gluposti, koji priča stvari koji su suprotne Allahu dželešanu, vjeri koji radi ovo, koji... mogu nikako ta dvojica da se spoje? Nikako ne mogu. Pa tako nam ovdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, hoće li neko da vidi kakve vjere, neka pogleda u vjeru svog prijatelja. Kada pogleda u vjeru svog prijatelja i kada vidi na čemu je njegov prijatelj, neka zna i da je taj da je on na istoj toj vjeri. To jeste na istom, da kažemo, na istoj talasnoj dužini kao i ovaj njegov ahbab. A u isto vrijeme nam u hadisu Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, draga braću, ukaziva i naređuje nam, ili da kažemo zabranjuje nam da se družimo sa svakakvim čovjekom. I nam kaže, čovjek je na vjeri svog prijatelja. Pa neka svak od vas dobro pogleda koga uzima za svog prijatelja. I zato vidimo u drugim hadisima. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je vasijet ostavljio svojim ashabima. Ostavljio generaciji koju odgojio. Jedan od principa po kojima je poslanik sallallahu alaihi wa sallam odgojio svoje ashabe jeste za svoje prijatelje, za svoje bližnje prijatelje da uzimaju samo mu'mine. Znate što znači u hadisima kada se spomene mu'min? Ne znači to samo čovjek koji vjeruje u Allah, vjeruje sudnji dan, ono kaže amantu billahi wa malaikati wa kutubi wa rasuli. Danas, svi ljudi su naučili to u mejtefima i samo ponavljaju. Kaže, jesli mu'min? Amantu billahi wa malaikati wa kutubi wa rasuli wa liyumil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Čovjeka najgore kada upitaš, znači ti reći imanske šartove. Međutim, kada se u hadisu Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, spomene iman i spomene mu'min, misli se tu onaj potpuni iman. Misli se tu onaj pravi iman. I zato poslanik, alaihi salatu wasalam, kaže u hadisu koji je zabilježio imam Tirmizi od Ebu Sa'id al-Hudrija, da je poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao, la tu sahibi la mu'minan. Nemoj se družiti osim sa pravim mu'minom. Normalno, znači kao što smo rekli, čovjek je u prilici i bit će u prilici da se druži sa raznim ljudima. Međutim, da uzmeš za bliskog prijatelja sebi, ne smiješ da uzmeš osim koji je pravi mu'min. I zato islamski učenjaci, draga braćo, kada su govorili, između ostalog su govorili i o tome kako će čovjek izabrati sebi prijatelja.
Zato što prijateljstvo na dunjaluku nije mala stvar. Zato što prijateljstvo na dunjaluku nije mala stvar. Ljudi da Allah dželle šanuhu sačuva, idu u zabludu, idu u džahannam. I u džahannamu će završiti radi svojih prijatelja. Dok u isto vremenu imamo ljude koji su krenuli prema uputi, inšallah i ta'ala završit će u džennetu radi svojih prijatelja na dunjaluku. I zato vidimo kako Allah dželle šanuhu nam na nekoliko mjesta u Kur'anu navodi i spominje taj dijalog. Dijalog prijatelja, kako će oni razgovarati jedni sa drugima u džahannamu. Pa će reći, vi ste nas na to natjerali. Pa će oni reći, ne, mi vas nismo natjerali, mi smo samo govorili, mi vas nismo, ono, uprli pušku u vas da tako učin. Mi smo samo govorili, hajde, vi ste nas odazvali. Međutim, oni će govoriti, vi ste nas na to navraćali. Allah Đelešanu na nekoliko mjesta u Kur'anu navodi taj dijalog koji će biti radi prijatelja, koji su radi prijateljstva svog da Allah Đelešanu sačuva, završili u džahnama. I zato pogledajte, koliko je ljudi koji su krenuli putem zinaluka, putem alkohola, putem ostavljanja namaza, samo radi svojih prijatelja. A koliko oni koji su krenuli putem namaza, putem hajra, putem ovoga, samo radi svojih prijatelja. I zato uopšte prijateljstvo na dunjaluku nije mala stvar. I zato su islamski učenjaci u svojim djelima spominjali i govorili o značenju bratstva, o značenju prijateljstva. Između ostalog su govorili kako, pazite, o čemu su pisali, o čemu su govorili, kako čovjek sebi da izabere prijatelja. Pa kaže Imam Mawardi, koji je napisao jedno lijepo djelo, zove se Edebu Dini wa Dunija. Edeb vjere i dunjaluka. Znači, kako ćeš se ponašati u dunjalučkim stvarima, kako ćeš se ponašati i u vjerskim stvarima. I između ostalog tu spominje i govori način na koji će čovjek naći sebi prijatelja. Pa kaže između ostalog da je obaveza kešfu an ahlaqihim qabla istifa'ihim. Kaže da je obaveza da čovjek provjeri njihov moral, odnosno njihove ponašanje, kakvo je njihovo ponašanje, prije nego što je uzme sebi za prijatelja. Da provjeriš, odnosno da se raspitaš kakvo je ponašanje tog čovjeka prije nego što ga uzmeš sebi za prijatelja. To znači šta? Znači, na primjer, ako znaš, čuješ, vidio si, da taj čovjek da se ružno ponaša, da govori ružne stvari, da radi ovako, sve što da se približiš, da budeš blizak njemu. Dok s druge strane, kada vidiš čovjeka da je hajrli, treba da se trudiš da budeš blizak tom čovjeku. Ako vidiš da je neko hajrli, treba da se trudiš da budeš blizak tom čovjeku. Jer kada si sa čovjekom koji je hajra, samo na tebe može preći ta hajr koji se nalazi kod njega. Međutim, kada se nalazi sa čovjekom koji od šerra, da Allah Đelešanu sačuva, samo taj šer može preći na tebe. Čovjek ponekad misli da to ne može preći. Kaže, ja sam ličnost. Međutim, dan za danom, čovjek vidi da poprima te osobine, da Allah Đelešanu sačuva. Međutim, u sunnetu poslanika, alaihi salatu wasalam, draga braću, imamo uputu. Poslanika, alaihi salatu wasalam, nas je uputio kako da uzimamo prijatelja. I zato pogledajte što kaže, la tu sahabillah mu'minu. Nemoj uzimati sebi za prijatelja osim mu'mina, osim pravog vjernika. I zato, između ostalog sada, da ne duljim o tome, islamski učenjaci su spominjali osobine, kakve trebaju da budu tvog prijatelja. Da bude čovjek lijepog ponašanja, da ne bude novotar, da ne bude griješnik, da ne bude čovjek koji ima veliku pohlebu za dunjalukom i tako dalje. Međutim, danas ljudi, da Allah Đelešanu sačuva, samo traže prijateljstvo tamo gdje imaju koristi. Malo je danas ljudi koji traže prijateljstvo tamo gdje ima ahiretske koristi, ne dunjalučke koristi. Jer šta je, draga braćo, poenta svog prijateljstva na dunjalku, bratstva na dunjalku, muminskog prijateljstva? Jeste da taj tvoj brat sa kojim se ti družiš, da ti bude od koristi i na dunjalku i na ahiretu. Da ti taj čovjek sa kojim se ti družiš, sa kojim provodiš vrijeme, da ti bude od koristi na dunjaluku i na ahiretu. Pa tako ako nekada nešto ne znaš, on će te lijepo podučiti. Naprimjer, učiniš neku stvar da Allah Đelešanu sačuva, nisi znao da je to zabranjeno islamu. Jel' si učinio neku stvar, međutim, Allah Đelešanu, koji samo se to drugačije radi, imaš svog brata koji će te podučiti i reći, Allah Đelešanu je naredio tako, Allah Đelešanu je zabranio tako. Pa ako nekada zaboraviš, imaš svog prijatelja da te šta, da te podsjeti i da kaže, sad nije Allah Đelešanu tako rekao, sad nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam tako rekao. Čak šta više, ako čovjek nekada, ako ga zapadne gaflet, gaflet nije zaborav. Znači, zaborav je kada čovjek zaboravi i sjeti se. Međutim, gaflet je ono kada čovjeka, da kažemo, ufati, kada ga ufati slabost. I onda čovjek ponekad vidi da radi stvari koji su haram, međutim, nemoće da Allah Đelešanu sačuva. Čovjek ponekad može doći u takvo stanje
da radi stvari koje su haram. Subhanallah, prije nije mogao pomisliti da tako radi. Prije nije mogao pomisliti da čuje ezan, a da prolazi pored džamije. Nije mogao pomisliti. Međutim, sada vidi da Allah dželešanu sačuva, ide pored džamije, uči ezan, međutim ne odaziva se. I on će reći, dobro, to je moja slabost. Međutim, nema snage da se odupre to svom nefsu. Nema snage da se odazove. To je onda kada čovjek ufati gaflet. Čovjeku malo pomalo dunjaluk ušao u glavu i zaboravio te stvari ahireta. Zaboravio da ne smije gledat određene stvari. Zaboravio da ne smije slušat određene stvari. Znači zna, ali sada nema snage. E, tu sada dolazi uloga tvoje braće. A to je što takvi čovjek, da Allah dželešanu sačuva. A svak od nas je ponekad zapade u takve stvari ili može da zapadne u takve stvari. E sada dolazi uloga i tvoje braće, tvoje prave braće mumina. A to je ako čovjek ima ono svakakvu svoju braću mumine, svakakve svoje prijatelje. Ma reći ima, ajde, ono, u redu, šta ćeš bogati? Taki je život, ono, sad čovjek klanio, sad više ne klanja, šta ćeš, taki je sad život. Čovjek to, međutim, kada imaš pravo, kada si uzeo prijatelja, onako kako ti je poslanik sallallahu alaihi wasallam uputio da uzmeš prijatelja, onda će ti tvoji prijatelji napraviti jedno sjelo. Napravit će jedno posebno sjelo. Znači, nešto iznenada došlo. Da vide kako da te spase. Da vide kako da te spase. Jer čovjek koji je mu'min ne može gledat svog brata, svog prijatelja, kako ide u stvari koje Allah dželešanu zabranio. Kako ostavlja stvari koje Allah dželešanu naredio. Njegovo srce može to da izdrži. I gledat će da ga posavjetuje. Čovjek ako je to bratstvo istinsko, neće moći da zaspe ako zna da njegov brat, sa kojim je bio do jučer, ako je počeo da ostavlja stvari Allahove dželešanu u vjeri, neće moći da spava. Dobit će Allahu subhanahu wa ta'ala noćima i noćima, satima i satima da te vrati. Međutim, to je kada imaš istinskog brata. I zato, draga braćo, gledajte koga izabirate za svoje prijatelje. Jer kažem, ono prijateljstvo koje nam je došlo i kojem nam govori Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu i sunnetu, bilo da nam govori u naredbi, da uzmemo takve prijatelje, ili zabran, da uzmemo takve prijatelje, ili da nam govori kroz kazivanje, kao što nam Allah subhanahu wa ta'ala govori kroz ovo kazivanje. Šta znači pravo prijateljstvo? Ovdje vidimo slikovit primjer svih ti ajeta i hadisa u kojima se govori o prijateljstvu. Ovdje u ovom kazivanju, o mladićima i svećine, vidimo slikovit primjer tog jednog pravog, draga braćo, to je jednog pravog bratstva. Vidimo jedan slikovit primjer. I zato čovjek u tim stvarima treba da razmišlja. Ne samo to, nego pogledajte, subhanallah, o tome smo govorili. Kako je Allah dželle šanuhu u Kur'anu spomenuo psa? Jer ovi mladići su imali jednog psa, odnosno za njima je krenuo jedan pas, koji je zaspao tu ispred te pećine. Allah dželle šanuhu ga uspavao isto kao što je spavao i njih. I Allah dželle šanuhu je tog psa spomenuo u Kur'anu. Spomenuo ga u svojoj posljednjoj objavi. Spomenuo ga po dobru, ne ga spomenuo po zlu. Znači, pogledajte koliko neka osoba treba da bude zla, da Allah dželle šanuhu spomene u svojoj posljednjoj objavi. I da se ta osoba spominje po zlu sve do sudnjeg dana. Od objave Kur'ana sve do sudnjeg dana. Allah dželle šanuhu spominje Abu Lahaba. Spominje njegovu ženu. Koji su se suprotstavljali poslaniku alejhi salatu vesselam. Koji su smijavali poslanika alejhi salatu vesselam. Allah dželle šanuhu spominje sve do sudnjeg dana. Tabbat yada Abi Lahab. Propo Abu Lahab. Njegova žena. Pa zatim druge. Allah dželle šanuhu koji spominje faraona, spominje Karuna, spominje ovoga, spominje sve one koji se suprotstavljali. Znači, to je da kažemo izabir najgorih ljudi kroz istoriju čovječanstva koje Allah dželle šanuhu spomenuo u Kur'anu. Spomenuo je kako bi se spominjali poslu sve do sudnjeg dana. Dok s druge strane, svi ljudi koji su od hajra, koje Allah dželle šanuhu spomenuo u Kur'anu direktno ili indirektno, kao što su neki ashabi koji spomenu u Kur'anu direktno, kao što je Zaid, i neki koji spomenu indirektno, kao što je Ebu Bekra, radijallahu ta'ala anhu, oni se spomenu sve do sudnjeg dana. I zamislite, odlike ti ljudi, da je Allah dželle šanuhu spomenuo u knjizi, da će se spominje sve do sudnjeg dana. Od tih ljudi, od tih osoba, od tih, da kažemo, stvorenja koji se spominju po dobru, sve do sudnjeg dana je pas. Jedan pas koji je krenuo za ovim mladićima. Međutim, zavoli ove mladiće, ovi ljudi bili od hajra. Allah dželle šanuhu ga spomenuo. I ovaj ajet će se učiti sve do sudnjeg dana. Zamislite ljudi muslimani koji uče, sigurno u svakom možda trenutku neko spominje, uči ovaj kuranski ajet gdje se spominje taj pas. Pa kažu islamski učenjaci, kažu mufesir, komentatori Kur'ana, kažu, Allah, ako je Allah dželle šanuhu spomenuo ovog psa po dobru, zato što je bio u društvu dobrih ljudi, pa šta je tek onda sa čovjekom koji će biti
šta je tek onda, kakva je tek onda vrijednost čovjeka koji je u društvu dobrih ljudi. Koji je šta? U društvu dobrih ljudi. Iz ovoga se izlači pouka i poruka. Da čovjek, ako bude samo volio dobre ljude, da će biti na deređi. Jer ako Allah Đelešanu određenu, da kažemo, da ređu da ovom psu, kako tek onda neće dati ovom čovjeku? Kako tek neće dati čovjeku? Allah Đelešanu je, vala kad keramna beni Adem, mi smo počastili sinove Ademove. Pogledajte koliko je počast i odliku Allah Đelešanu dao čovjeku. Dao sinu Ademovu. I zato kaže Kurtubi, subhanallah. Kurtubi je jedan od najpoznatijih komentatora Kur'ana. I sigurno ste čitali i slušali da se spominje imam Kurtubi. Imam Kurtubi je jedan od najvećih komentatora Kur'ana. Napisao je komentar Kur'ana koji je veliki. Znači, neću vam govoriti koliko ima tomova i stranica. Znači, veliki. Od prilike, znači, kad poredaš prvi, drugi, treći, četiri, peti, znači, od prilike veliki. Znači, metar. Ima njegov komentar Kur'ana. Kaže, imam Kurtubi komentar Kur'ana. Kaže, ako Allah Đelešanu spomenuo psa podobno, pa kaže, tek šta je onda s nama? Subhanallah, pogledaj. Čovjek koji je čitav život izmetio Allahu Đelešanu knjigu, napisao komentar Kur'ana, kaže, šta je tek onda s nama? Kaže, tek šta je onda s nama običnim ljudima ako budemo volili ljudi od hajra? Pogledaj, imam Kurtubi se obraća sebi, kaže, šta je tek s nama? A čovjek napisao toliki komentar Kur'ana. Čovjek toliko izmetio Allahu Đelešanu knjizi, da kažemo, gdje smo mi tek onda u svemu tome? Što znači kolika je potreba da volimo ljude koji su od hajera. Što znači kad vidiš učenjaka, alima koji radi po Kur'anu i sunnetu, ne prodaje svoju vjeru, voliš ga u ime Allaha dželle šanu. I ta ljubav, sama ta ljubav će ti koristiti na sudnjem danu. Vidiš čovjeka bogobojaznog, pogotovo kad vidite starog čovjeka. Čitav svoj život prvo pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zavoliš tog čovjeka Allahom i ta ljubav će ti koristiti na sudnjem danu. Ta ljubav će ti koristiti na sudnjem danu. Ta ljubav je ibadet. Ta ljubav i da voliš ljude koji su od hajra, Allah Đelešanu je to ljubav učinio ibadetom. Za koju će te nagraditi na sudnjem danu. I ljubav koja će ti koristiti. Kao što je zabilio imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Enesa radijallahu ta'ala anhu. Da je došao čovjek Allahom poslaniku alihi salatu wasalam. Došao čovjek. I kaže Allahu poslaniće, mede sam. Allahu poslaniće, kada će sudnji dan? Allahu poslaniće, kada će sudnji dan? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Wa ma ja'adatta laha?" Šta si kaže ti spremio za sudnji dan? Pogledaj, dolazi čovjek i pita, znaš kako je čovjek radozan, kad će sudnji dan Allahu poslanici, za koliko godina? Allah, sudnji dan, to je samo Allah subhanahu wa ta'ala zna, niko drugi ne zna kad će biti sudnji dan. I što neki kažu, neki šehovi znaju. Ima ovi šehovi, oni znaju kad će biti sudnji dan i kad Mehdi dolazi i sve godine su oni izračunali da Allah Đelešanu sačuva od alaleta i od zabluda. Kad će doći sudnji dan, samo Allah Đelešanu zna. Pa kažem poslanika alejhi salatu vesselam, šta si spremio za taj sudnji dan? Nemojte ljudi pitati stvarima koje su nebitne za vas, ne koriste vam za vjeru. Kao što, na primjer, Allah, ljudi, neki komentatori Kur'ana su, da kažem, otišli u stvari koje su nebitne. Pa su spominjali kako se zovu imena ovih mladića. Pa čak kako se zove ovaj pas. Pa jedni kažu da se zvao Kitmir, jedan kažu da se zvao Vako. Te stvari su nebitne. Kako se zvali ti ljudi? Kako se zove taj pas? Gdje je to bilo? To nam je nebitno. Allah Đelešanu nam spominje ovo okazivanje radi toga. Allah Đelešanu nam spominje ovo okazivanje da bi uzeli ove pouke i poruke. I da bi razmišljali ovo okazivanje. Pa kaže ovaj čovjek, zamislite. Kaže ovaj čovjek, laši. Kaže, nisam ništa spremio. Zamislite to. Dolazi čovjek Božijem poslaniku i pita ga, Allahu poslaniće, kada će sudnji dan? Pa kaže poslanik, šta si spremio za sudnji dan? Ovaj čovjek kaže, nisam ništa. To jeste, nisam ništa posebno od nafila. A čovjek je došao, bio musliman, imao namaz, imao zekat, imao post. Međutim, ono sad nešto da je posebno imao od nafila, nije imao. I kaže, nisam ništa. Kaže, osim što volim Allaha i njegovog poslanika. Sallallahu alaihi sallam. Pa kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, ente ma men ahbabte. Kaže, ti ćeš biti sa onim koga voliš. To jeste, na sunnjem danu ćeš ti biti sa onim koga voliš. Ne samo to da ćeš ući u džennet, nego ako on bude na jednoj deređi. A znate da u džennetu ima koliko deređa? 100 deređa. I možda će neko biti na jednoj deređi, drugi će biti na drugoj deređi. Pa su zato dolazili ljudi i pitali. Čak su dolazili i pitali Allahu poslanića, ako uđemo u džennet, ti ćeš biti na deređi iznad nas. Hoćemo li te tamo biti? Subhana, pogledaj kolika je bila ljubav ashaba Allahu poslanika alihi salatu wasalam, prema poslaniku alihi salatu wasalam. Da se brinili čak kada uđu u džennet,
Ako budu na deređi ispod, hoće li biti poslanika alaihi salatu wasalam? Međutim, ovdje poslanik alaihi salatu wasalam daje odgovor. Kaže, ente ma men ahbebte, ti ćeš biti sa onim koga voliš. Pa kaže Enes radijallahu ta'ala anhu, kaže, nismo se ni sa čim obradovali, kao što smo se obradovali sa ovim riječima Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Kao što smo se obradovali sa ovim riječima Allahovog poslanika, ništa nas nije obradovalo. Kao što su nas obradovali ove riječi Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. A to da ćemo biti sa njim. Jer su svi ashabi znali da vole Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kaže Enes, kaže, ja volim Allahovog poslanika i volim Ebu Bekra i volim Omera. I kaže, nadam se da ću radi moje ljubavi prema njima, da ću biti sa njima, iako ne radim ono što oni radi. Iako ne radim ono što oni radi. Draga braćo, prije svega, ne može čovjek da voli nekoga, na primjer da voli čovjeka koji je od ibadeta, međutim da on bude griješnik, veliki griješnik. Griješnici ne vole takve dobre robove. Međutim, čovjek, ovo znači da čovjek koji je također od ibadeta, međutim, radi neke stvari ne može da radi toliko dobra kao neko drugi. Međutim, radi ljubavi prema tom čovjeku, Allah dželešanu će ga učiniti na istoj deređi. I zamislite da se vratimo. Zamislite ljubav prema čovjeku koji je proveo 50 godina svog života pozivajući Allah subhanahu wa ta'ala. 50 godina pozivao Allah subhanahu wa ta'ala. A neki dan, kad sam bio, pričao sam kad smo bili u Sanđaku, na otvorove škole Kur'ana, s nama je bio, putovo je s nama, doktor Ačif Skenderović. To je čovjek, čovjek je sad i oslijepio, star čovjek, mislim 39. da je godište. On je doktorirao na Azharu 80 i neke godine. I sad je s nama. I kaže, 50 godina se ove godine napunjava, kaže da ja govorim ljudima Allah. 50 godina, znači pola stoljeća, kaže, odnosno čovjek govori ljudi, ljude poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. U isto vrijeme uzmite, zamislite čovjek 50 godina, ili 20 godina, ili 30 godina, ljude poziva dalaletu. Da Allah dželle šanuhu sačuva. 20 godina, ili 30 godina, ili čita svoj život, ljude poziva dalaletu. Ljude poziva razvratu, ljude poziva alkohol, ljude poziva nemoral. I tako završi svoj život. I tako završi svoj život. Zamislite čovjeka 20 ili 30 godina samo u mirisu alkohola, samo u mirisu harama, samo u mirisu ovoga. I ti ljudi, ako se pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahova vrata, vrata Allahove milosti su otvorene za sve. I zato Allah Jelšanu poziva sve griješnike da se pokaju. Međutim, zamislite tog čovjeka ako umre na tome i zamislite nekoga koji toliko vremena ljudima govori o Allahu subhanahu wa ta'ala. Ljubav prema takvim ljudima od ibadeta. I to će biti stvar koja će, inša Allah i ta'ala, koristiti i koja će koristiti i na dunjaluku i na ahiretu. Draga braću, sljedeća dva kuranska ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o jednoj stvari. Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o tome kako je ove mladiće u pećini sačuvao. I Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o Allahu dželle šanuhu. Odnosno, ovdje možemo vidjeti Allahovu brigu i Allahovo čuvanje njegovih robova. Kako se Allah subhanahu wa ta'ala brine za svoje robove, ako su ti robovi bogobojasni? Kako se Allah subhanahu wa ta'ala brine za svoje robove, ako su ti robovi bogobojasni? Pogotovo ako su mladići. Pogotovo ako su mladići. I zato, jedan veliki hadis, Allahovu poslanika, alaihi salatu wasalam, koji je poslanik, sallallahu alaihi wasalam, rekao Ibn Abbasu, ali je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu, a Ibn Abbas je tada bio dječak. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ihfazillahi yahfazuk. Čuvaj Allaha, pa će Allah tebe čuvati. Rekao mi je, čuvaj Allaha, pa će Allah tebe čuvati. Ja gulam, o dječače, čuvaj Allaha, pa će Allah tebe čuvati. Ovo što se desilo s ovim mladićima, nije ništa drugo nego ovaj princip. A to je da oni koji čuvaju Allahove granice, čuvaju Allahove naredbe, Allahove zabrane. Allah dželle šanuhu će njih sačuvati. U vremenu belaja, u vremenu iskušenja, Allah dželle šanuhu će njih sačuvati. Međutim, u ovom kazivanju, draga braćo, imamo nešto posebno. A to je kako imamo jednu posebnu brigu. Allah dželle šanuhu nam govori o jednoj posebno ukazanoj brizi prema ovim mladićima. A to je prvo kako je sačuvao njihovu vjeru. Znači Allah dželle šanuhu je uputio je šta? Da odu u tu pećinu. To je bila Allah dželle šanuhu uputa. Da odu u tu pećinu. Pa su zaspali. Pa su ostali toliko, čitava ta vremena
nepravednih vladara, ljudi koji nisu obožavali Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dželešanu je uspavao. I dok nije došao pravedni vladar, Allah dželešanu je dao tada da se pomoći. To je bilo 300 godina. I tako Allah dželešanu sačuvao njihovu vjeru. Međutim, Allah dželešanu nam ovdje u dva kuranska ajeta govori o tome kako je sačuvao njihova tijela. Kako je sačuvao njihova tijela. Jer znači da tijelo ostane negdje, na nekom mjestu, u nekom položaju, bilo koji, da kažem, predmet, 300 godina, treba tu nešto posebno, znači neka posebna briga da to ostane u njegovom prvobitnom stanju. I zato vidite u muzejima kako se stvari čuvaju. Znači posebna ogledala, posebna stakla, posebne strane, da ta stvar ostane u svom prvobitnom stanju. Allah dželešanu ovdje tijela, ljudska tijela, sačuvao 300 godina. Da su ostala u svom prvobitnom stanju. Pa Allah dželešanu kaže, وترى الشمس اذا طلعت تزاور عن كهف مذات اليمين واذا غربت تقرض مذات الشمال وهو في فجوه منها كجيزاتو تي فيديش kada sunce izlazi Allah dželešanu u kuranskom ajetu govori o položaju te pećine, kako je ta pećina bila okrenuta, ili bila okrenuta prema istoku ili prema zapadu, prema sjeveru, prema jugu, gdje je bila okrenuta. Allah dželešanu nam to govori. Međutim, pogledajte u kuranskog izraza water shams, ti vidiš sunce. Međutim, vidi li neko tu pećinu i to sunce? Ne vidi. Međutim, značenje da si vidio, vidio bi da je bilo tako i tako. Ali u isto vrijeme, draga braćo, čovjek, musliman, kada uči Kur'an, uči Kur'an kao da to gleda svojim očima. Kada uči Kur'an, kada sluša i čita kur'anska kazivanja, uči tako to kao da to gleda svojim očima. Nije to samo kazivanje ono koje se uči u školi, što se mora učiti. Pa Ivica, Marica, samo to prepričaš nekako, ili... Kur'anska kazivanja kada slušaš, kada učiš, kada razmišljaš, kao da ih gledaš svojim očima. I zato kad slušaš ovo kazivanje, znači toliko čovjek mora da se unese. Ako hoće da ostavi traga na njegovo srce, kao da gledaš. Zamisli da gledaš te mladiće, gledaš tu pećinu, gledaš to kada je Allah dželešanu probudi, kada ti ljudi dođu, kao da gledaš svojim očima. Jer Allah dželešanu tako od tebe hoće da priđeš tom Kur'anu. Jer Kur'an je knjiga od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dželešanu govoreći o položaju te pećine, kaže ti vidiš, kaže sunce kada izlazi, kako dolazi sa desne strane. A kada zalazi, kaže prolazi sa lijeve strane. A oni su bili u sredini. Kaže Ibn Kesir, da ovaj ajet upućuje da je ova pećina bila otvorena prema, gdje? Prema sjeveru. Znači istok sa desne, izlazi sa desne, zalazi sa lijeve strane. Allah dželešanu je dao da ova pećina bude otvorena sa prema sjeveru. Zbog čega? Da je bila otvorena prema istoku, sunce kada bi zašlo, ono, baš bi bilo uprto prema njima. I bilo bi vruće njihovim tijelima. Znate ono kako, na primjer, kad neka soba ti okrenuta prema istoku, ujutru sunce, znači ne možeš ostati u sobi, moraš da nešto staviš. Allah dželešanu je, pogledajte, Allahovu brigu prema njima. Allah dželešanu je dao da budu u takvoj pećini, da sunce kada izlazi i kada zalazi, da ne bude direktno, da ne udara direktno u njih. Nego da tokom čitavog dana podjednako im svjetlost ulazi unutra. Kako to ne bi naškodilo? Kako ne bi naškodilo njihovim tijelima. Wa idha gharabat taqridum dhat ash-shimal wa hum fi fajwatin min thalika min ayatillah. Kaže Allah dželešanu, to je od Allahovi ajeta. To je od Allahovi dokaza. To je od Allahovi znakova. Normalno Allahovi znakova za one koji razmišljaju. Da kaže Allah dželešanu, men yahdi Allahu fahuwa al-muhtad. Koga Allah uputi, on je na pravom putu. A koga Allah ostavi u zabludi, ti nećeš naći nikoga ko će ga uputi na pravi put. I onda Allah dželešanu dalje govori, u sljedećem ajeti, kaže, وَتَحْسَبُهُمْ اَيْقَاذًا وَهُمْ رُقُودٍ. Kaže, ti misliš da su oni budni, međutim oni spavaju. Zaista Allah dželešanu je uspavao tako da su njihove oči ostale otvorene. Allah dželešanu je uspavao, međutim dao je da su njihove oči ostale otvorene. Kaže, وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ. A kaže, mi smo ih, kaže Allah dželešanu, mi smo ih okretali sad na desno, sad na lijevo. Kaže Ibn Abbas, to jeste kako zemlja ne bi naškodila njihovim tijelima. I znate kako, čovjek kad spava puno, kad puno spava, leđa ga odmah bole. Jel tako? I zato većina ljudi koji kažu da ga leđa bole, zato što puno spava. Znači puno leži i od ležanja čovjeka zabole leđa. Mira ne odnosi ili se na tome ne zna. Znači čovjek kada puno leži, bole ga leđa. I zato Allah dželešanu dao da se njihova tijela okreću sada na desno, sada na lijevo, kako to ne bi škodilo njihovim tijelima. I onda kaže Allah dželešanu, وَكَلْبُ بَاسِتُ ذِرَعَيْهِ بِلْوَسِيلِ. A njihov pas je ležao ispred vrata. لَوِطَّ لَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُ فِرَارَ وَلَمُؤْتَ مِنْهُ مُرْبَ.
kaže da si ti vidio, kaže ti bi pobjegao. Allah Đelešanu je dao da njihova tijela tako izgledaju, da je slučajno neko došao da ih vidi, da bi pobjegao. I kaže, bio bi ispunjen strahom da si je vidio. Znači da je neko došao, da je naškodi na neki način, da je vidio, pobjegao bi od njih. Znači zamislite, kad zamislite da vidite čovjeka, znači čovjek leži, a otvorene mu oči. Znači, zamislite da uđeš i nađeš negdje jednog čovjeka, ne pomičem, međutim oči otvorene. Znači bilo se čovjek prepo, čovjek bi se prepo. A zamisli da uđeš i da vidiš nekoliko ljudi, si nepomični, međutim očima otvoreni. Čovjek bi se normalno prepao. Allah Đelešanu je sve to dao, kako bi šta, kako šta, kako bi ih sačuvao. Allah Đelešanu je sve to dao, draga braćo, kako bi ih sačuvao. I zato ovdje pogledajte, kako je Allahu Đelešanu brigu prema njegovim robovima. A to je da Allah Đelešanu ove mladiće sačuvao njihovu vjeru, sačuvao njihova tijela, sačuvao sve. Zbog čega? Zato što su zaslužili da je Allah dželle šanuhu sačuva. Zato što su zaslužili da je Allah dželle šanuhu sačuva. I zato, draga braćo, da Allah dželle šanuhu sačuva svog groba. Da Allah dželle šanuhu čuva svog groba. Allah, čovjek treba to da zasluži. I zato pogledajte ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To uputio Ibn Abbas. Ibn Rajab al-Hanbali je napisao čitavo djelo tumačeći samo ovaj hadis poslanika alejhi salatu vesselam. Ovaj vasijet Ibn Abbas. Ihfazi Allah yahfazuk. Čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. Čuvaj Allaha, Allah dželle šanu će tebe čuvati. To jest čuvaj Allahove naredbe, poštuj Allahove naredbe, poštuj Allahove zabrane, Allah dželle šanu će te šta? Allah dželle šanu će te sačuvati. Međutim, ovdje imamo opet slikovit jedan primjer kako Allah dželle šanu sačuva nekoga ko čuva Allah subhanahu wa ta'ala. I sad islamski učenjaci kada su govorili u čemu se ogleda da Allah Đelešanu čuva svog roba? Ogleda se prije svega da te Allah Đelešanu sačuva kada je u pitanju tvoj dunjaluk. Znači, pogledajte koliko je musibeta i nedaća moglo da čovjeka zadesi, međutim, Allah Đelešanu te sačuva. Ljudi ovom ne razmišljaju, zato što ljudi samo razmišljaju ono šta ga je zadesilo. Znači, imao nešto, imao čovjek udes, a imao sam udes. Međutim, razmisli, koliko si puta možda bio u prilici da imaš udes, međutim, Allah Đelešanu te sačuva. I udalju to od tebe. Koliko si puta bio blizu nekog musibeta, neke nedaće, neke nesreće, pa vidiš da te niko drugi nije mogao sačuvati osim Allah subhanahu wa ta'ala. Niko drugi te nije mogao spasiti osim Allah subhanahu wa ta'ala. A to je što Allah Đelešanu čuva svoje robove. Allah Đelešanu čuva svoje robove, koliko robovi čuva njega. Pa si između ostalog, draga braćo, to odnosi da Allah Đelešanu sačuva tvoje potomstvo. Ovo je jedna veoma bitna stvar u kojoj čovjek treba da razmišlja. A to je da Allah Đelešanuhu sačuva naša potomstva. Znači da naše potomstvo koje dođe, naše dijete, sin, unuk, praunuk, da budu bogobojazni robovi. I sad pogledajte u ovoj kuranskoj suri Allah Đelešanuhu kada spomene kazivanje o Hidru, o Musa i Hidru, doći tamo jedno kazivanje o dvojici dječaka, pa se kaže وَكَانَ بُهُمَا صَالِحًا. Kaže, njihov otac je bio bogobojazan. Njihov otac je bio bogobojazan. Jer radi bogobojaznosti oca, Allah Đelešanuhu je sačuvao tu djecu. Allah Đelešanuhu je sačuvao tu djecu. I zato je Sejid ibn Musayyib, jedan od selefa, govorio o sine. Kaže, la azidanna fi salati min ajlike. Kaže, ja ću povećat svoj namaz. Kaže, radi tebe. Pogledajte ovo izreke. Kaže, ja ću povećat svoj namaz radi tebe. Rađa'a an uhfaza fik. Kaže, nadajući se da će me Allah Đelešanuhu, da će mi tebe Allah Đelešanuhu sačuvati. Šta znači? Ne znači da čovjek taj namaz koji klanja djeteta radi, u ime djeteta, nego klanja Allaha radi, kako bi Allah Đelešanuhu njegovim dobrim djelima sačuvao njegovo dijete. I zato ako si bogobojazan, ako si dobar, Allah Đelešanuhu će sačuvati tvoje potomstvo. I zato čovjek treba da razmišlja o svom potomstvu. Jer Allah Đelešanu u Kur'anu spominje dovu pravih vjernika, da pravi vjernici dove, da im Allah Đelešanu podari lijepo i dobro potomstvo. Znači nije da čovjek samo ima djece, treba imati puno djece, međutim da djeca budu bogobojazna. Da djeca budu koji se Allah Đelešanu boje. Znači to je stvar o kojoj čovjek treba da razmišlja prije nego što se oženi. O tome smo govorili, međutim to nije sada tema naših predavanja. Sljedeća stvar da Allah Đelešanu sačuva čak Allah Đelešanu, kada čovjek čuva, kada čuva Allahove granice, Allah Đelešanu te čuva tako što će se ljudi lijepo prema tebi obhoditi. Jer kao što kaže jedan, selef bi govorio,
kao što kaže jedan učenjaka selefa, kaže ja budem nepokoran prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kaže to vidim, to se odrazi na ponašanju moje žene prema meni. Na ponašanju moje žene prema meni. A to je neka čovjek dođe kući, žena mašla raspoložena. Dođe nekada kući, žena nekada. Zbog čega? Šta si ti smiješ sa žene nisi? Ovi što su ženjeni, on se ne smiju. To im je muka. Kada dođeš, to tap. Ili kaže, čak su govorili, kaže, vidim to, kaže, po svojoj jahalici. Kaže, po svom konju, po svom magarcu. Znači, vidim da se drugačije prema meni ponaša. Što znači da čovjek, ako se bude boju Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dželšanu će dati da se ljudi lijepo prema njemu upade. I sljedeća i normalna stvar koja je najbitnija, da Allah dželšanu sačuva tvoju vjeru. A to je da ono momentu, što smo govorili, da kada budeš slab, kada budeš nemoćan, Allah dželšanu ti dati snagu. Znači, ponekad čovjeku dođe snaga da nešto kaže, ponekad pogleda, budeš u iskušenju, da nekome ne možeš reći nešto, ja ne mogu to raditi zato što je to haram. Međutim, vidiš nekada da ti Allah dželšanu dadne takvu snagu, da kažeš, slušaj, ja to ne mogu činiti zato što je to Allah dželšanu zabrani. Sa potpunim smirajom, bez ikakve tegobe, bez ikakve teškoće da to kažeš. A to je zato što ti Allah dželšanu dadne tu svoju snagu. Zato što ti Allah dželšanu dadne snagu i to možeš da radiš. I to je ta stvar. I zato nam Allah subhanahu wa ta'ala kada nam govori o poslanicima, kada nam govori o Jusufu, kaže kezalika li nasrifa anhu su'a wal fahsha. Kaže to je tako bilo kako bi mi od njega otklonili ono što je ružno. Allah dželšanu otklanja od svojih robova ono što je ružno. Draga braćo, tako Allah subhanahu wa ta'ala se brine o svojim robovima. O svojim robovima. O mladićima koji se boje Allah subhanahu wa ta'ala. I zato kaže se dalje u hadisu Ibn Abbasa, ta'alam, znaj za Allaha u lahkoći, znači za tebe u teškoći. Znaj za Allaha u lahkoći, znači za tebe u teškoći. Nije samo kada dođe čovjek u tegoba, kada mu dođe teškoća, da moli Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pomozi me, Allah pomozi me, Allah. Dobro, gdje si bio prije? Gdje si bio prije? Si prije obraćao Allah subhanahu wa ta'ala, tad za Allah subhanahu wa ta'ala nisi znao, tad si uživo. Mislio si da uživaš, da imaš dunjalu, kada imaš, ovo ništa ti nije potrebno. Međutim, kada je došao belaj, došao musibete, onda daj vjeru. Ko što danas ljudi, danas omladna, čovjek ima curu, prekine s curom, onda traži efendiju, da mu da upravi zapis. Kaže, možda mi neko napravio zapis, pa kaže, cura me ostavila. A gdje si bio prije toga? Jesi onda pitao? Jesi onda traži efendiju? Jesi onda traži nekoga da ti kaže da li ti je dozvoljeno to što radiš ili ti nije dozvoljeno to što radiš i tako dalje. Znači, zato čovjek treba da čuje. Draga braćo, ovaj Kur'an, pogledajte subhanallah, ovaj Kur'an čovjek sve što ga više uči, sve što ga više komentariše, sve više i više ulazi u dubine Kur'ana. I sve više i više vidi da može da uzme sve više pouka i poruka iz Allahove dželešanu. A to je, draga braćo, zato što je Allah dželešanu ovaj Kur'an učinio da bude uputa sve do sudnjeg dana. I zato je obaveza vjernika čitav svoj život da uloži, da uloži napor da razumije Allahu dželešanu. Pogledajte danas, mi ne kažemo, mi podsjećujemo omladnju da čitaju sve što je korisno, a da ostavljaju čitanje onoga što je nekorisno. Međutim, danas veliki broj naše omladne koje klanja, alhamdulillah, znači kako nekada zna, kao da se ono fali, ja kaže čitam Dostojevskog, ja čitam Tolstoja, ja čitam, šta ja znam, ovoga, ja čitam ovoga, ja čitam ovoga. Hoće da kaže kako uzima mudre stvari. Mislim, kao dobro, Allah dželešanu može dati mudrost i na jeziku nevjernika. Međutim, svako i takve stvari čita. Je li pročito cijeli komentar Kur'ana? Znači, pitam ga, jesi li pročito čitao komentar Kur'ana? Jesi pročito jedan komentar? Jesi pročito potpuni komentar ili možda skraćenu verziju? Jesi ga pročito jedan put? Jesi ga pročitao dva puta? Koliko vremena provodiš učeći Allahu dželešanu knjigu? Koliko provodiš vremena razmišljajući Allahu dželešanu knjigu? Tako ljudi kao da misle, hajde, Allah, ima ljudi koji su hafizi Kur'ana. Naučili čitav Kur'an na pamet, Allah, mi nisu nijedan tefsir pročitali. Međutim, imamo, hoće da kaže kako čita Tolstoja, kako čita Dostojevskog, kako čita šta ja znam ove ili one. Znači, samo nešto da kažemo u većini slučajeva što će skrenuti pažnju. Međutim, kažem, jesi li pročitao? Znaš li sve što je rekao Ibn Abbas po pitanju komentara Kur'ana? Reče da ne zna. I sad to, draga braćo, subhanallah, čak i nevjernik u čije ruke je ko pročita Kur'an, ne može da ostane ravnodušan.
Jer nevjernik koji pročita Kur'an ne može da ostane ravnodušan. Ponekad neće da prihvati radi oholosti islam, međutim uzima pouke i poruke kur'anske. Studira Kur'an i čak ponekad studira i tefsir i studira i hadis poslanika alejhi salatu vesselam kako bi uzeo mudrosti. I kaže to je sve lijepo, međutim neće da prihvati. Ja sam primjerom u prilike upoznam čovjeka koji posti čitav Ramazan. Međutim, nije musliman. Kaže, to je islamu lijepo, to je divno. Međutim, ja ostavim na svoju vjeru. Ali ja, kaže, postim Ramazan. Čovjek ponekad i klanja. Međutim, radi oholosti neće da kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Međutim, do njegove ruke došao Kur'an. Ostavio trag na njegovo srce. Ja zamislite kako da Kur'an može da ostavlja trag na srce vjernika koji njemu priđe, koji se preda Kur'anu. I zato pogledajte, poslušajte ovo kazivanje koje zabilježi imam Buhari u svom sahihu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike izašao u Mekke. Izašao blizu Kabe. I počeo da uči suru An-Najm. A sura An-Najm je prva kuranska sura u kojoj je objavljena seđda. Prva kuranska sura u kojoj je objavljena seđda. A znamo šta je seđda tilavet? Da je to kada se prouči taj ajet da treba učiniti seđdu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao. Bilo je tu i ashaba, odnosno muslimana, a i bilo je tu i mušrika koji su sjedili. Jel je bio opće Araba prije da sjede ono, kao ovako, da prave sjela oko Kabe. Znači ova imao svoju družinu, ova imao svoju družinu, ova imao svoju družinu i tako dalje. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je izašao, a tada je znači oko Kabe bilo ljudi. I počeo da uči suru An-Najm. An-Najm idha hawa. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Tako mi zvijezde koja se pojavi. Vaš drug nije zaluto. I ovo, i on ne govori po svom hiru. I ono što govori, to nije ništa drugo nego objava koja mu se objavljuje. I onda poslije toga ajta, faraitumu lata wal uzza. Jeste li vidjeli vi lata i uzata? To su bila božanstva kojima su oni klanjali. Pa jeste li vidi ovo? Pa na kraju Allah Đelešanu kaže, wa annahu ahlaka adan il ula. I da je on uništio Ad, drevni narod. Wa thamuda fama abqa. Uništio je Samud i ništa nije ostalo. Wa qawma Nuh min qabl. Uništio je Nuhov narod. Oni su bili oholi i bili su se digli. Wal mu'tafikat ahwa. I naselja je prevrnuo. Fa ghashaha ma ghasha. I svi su dobili što su zaslužili. Fa bi ayyi ala i rabbika tatamara. Pa zašto poričete Allahove blagodati? Pa onda kaže, hada nadhir min an-nuzuri al-ula. Ovaj Kur'an nije ništa drugo nego opomena, kao i prijašnje opomene. Azifatil azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Približio se sudnji dan. A o njemu zna samo Allah dželle šanuhu, o njemu će Allah obavijestiti. Afa min hadha al-hadithi ta'jabun. Kaže Allah dželle šanuhu, afa min hadha al-hadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Zar se čudite? Zar se čudite ovom govoru? I kaže smijete se, a ne plačete. Wa antum samidun. I kaže vi idete dignuti glava, oholo, fasđudu lillahi wa'abudu, učini, padnite na seđdu i Allah obožavajte. I kaže, kad je završio poslanik alaihi salatu wasalam, učinio je seđdu. I muslimani su učinili seđdu i mušici su učinili seđdu. Kad su čuli ovaj govor. Afa min hadha al-hadithi ta'jabun, zar se čudit? A sami se znači kada Arab, kada pravi Arab, kao što su bile tada Kurejšije, koji su poznavali jezik Kur'ana kada slušaju ovaj govor. I slušaju ga iz usta poslanika alejhi salatu vesselam. Afa min hadha al-hadithi ta'jabun? Zar se čudite ovaj govor? Nećete da u njega povjerujete. Wa tadhakuna wa la tabkun. Smijete se, a nećete da plačete. Wa antum samidun. I kaže vi idete dignuti glava. Fasjudu lillahi wa abudu. Na seđdu padnite i Allah obožavajte. Kaže učinio je poslanik seđdu i učinili su muslimani, učinili su mušrici. Osim kaže jednog mušrika koji nije teo da učini seđdu. Kad je vidio i druge, znači zamislite, glavešine Kurejšija padaju na seđdu. Zato, subhanallah, što je Kur'an ostavio uticaja, ostavio traga na njihova srca. Kaže, osim jednog čovjeka nije htio da učini seđdu. Ali kaže, uzeo je zemlju i stavio, kažu, na svoje čelo. Hadis Buhari. Uzeo je zemlju i stavio na svoje čelo iz poštivanja prema ovom govoru. Znači, da se ponizi pred ovom. Osim jednog, ako kaže se u rivajetu Buharije, hadis Abdullah ibn Mesuda, kaže da je to bio Umej ibn Halef, koji je kasnije ubijen ko mušrik. Umej ibn Halef, da je uzeo koma zemlje min torab, kaže vada'ahu ala džibahetihi. I da je stavio na svoje čelo. Ispoštivanje, isponiznosti prema tom govoru. Pogledajte, nije ostao niko, a da nije učinio seđdu. Da nije učinio seđdu. Zato što je Allahov govor ostavio traga na njegovo srce.
I zato, draga braćo, koliko Kur'an ostavlja trag na čovjekovo srce. Vidite, ako Bog da, u sljedećem predavanju, nadam se, dotaknut ću se samo toga da kažem, vidjeli smo ova dva ajeta u kojima Allah Đelešanu govori kako je se čuvao njihova tijela. Allah Đelešanu kaže, me jehdi Allahu fahuel muhtad. Koga Allah uputi, on je upućen. A koga Allah ostavi u zabludi, i nećeš naći nikoga ako će ga uputi. Zašto Allah Đelešanu baš ovaj kuranski ajet spominje ovdje? Kada govori ovim mladićima. Jer, nedavno slušam jednog šeha koji spominje kako je čitao knjigu od jedne, mislim da je bila, ili Amerikanka ili Britanka, koja govori o tome, o razlogu zbog čega, jedan od razloga zbog čega ljudi na zapadu neće da prihvate Kur'an kao Allahovu knjigu. Pa kažu iz razloga, zato što Kur'an sad govori o jednoj temi, pa onda nekoliko ajeta o drugoj temi, pa onda ajeti o trećoj temi, pa onda ova tema, pa onda ova tema, kažu nepovezano. Međutim, kada ove druge Biblije ovo, ako jedna sura govori o jednoj temi, druga o drugoj temi, treća o trećoj temi, to je to. Međutim, Kur'an ne. I sad to pogledajte, na primjer. Allah Đerlašanuhu nam govori u suri Bekare. Govori nam o sadaki. Kaže, ovi koji vjerujete, udjeljivajte od onoga što smo vam i dali. Onda dolazi ajetul kursi. Sadaka, onda dolazi ajetul kursi. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Pa onda dolazi govor o Ibrahimu i onda ponovno udjeljivanje. Bilo bi logično da bude ajet o udjeljivanju, pa i drugi ajet o sadaki, o udjeljivanju, pa onda ako će ajet u kursiju, međutim, jedan ajet o udjeljivanju, onda dolazi ajet u kursija, onda dolazi kazivanju Ibrahimu, kazivanju Zeiru, i onda dolazi dalje, ponovo se nastavlja kazivanje, ponovo dosta ajeta o sadaki, o udjeljivanju, zbog čega to? Draga braću, svako mjesto, o tome smo koliko puta rekli, svako mjesto u Koranu, svaki ajet u Koranu, zašto je na to mjesto, to je mudrost od Allah subhanahu wa ta'ala. Zašto ovaj ajet dolazi ovdje? Zašto ajetul kursija dolazi poslije ajeta gdje se naređuje sadaka? Židovi su, kad im je Allah Đelešanu naredio da udjeljuju sadaku, Židovi kada im je Allah Đelešanu naredio da udjeljuju sadaku, šta su rekli? Inna Allahi faqir, wa nahnu aghnia. Rekli su, jel to Allah siromašan? Allah siromašan, a mi smo bogati? Zašto da mi udjeljimo? Ako Allah Đelešanu gospodar nebesa i zemlje, pa što onda traži od nas da udjeljujemo? Što ćemo udjeljivati? Ako Allah Đelešanu gospodar nebesa i zemlje upraviti, zašto da mi udjeljujemo? I rekli su to da Allah, rekli su jedullahi makbul, rekli su Allahova ruka je zatvorena. A'udhu billahi ta'ala. Pa su rekli Allah je siromašan, a mi smo bogati. Allah Đelešanu ovdje, kako ne bi nekim muslimanima, jer teško je čovjeku, ono, znate kako izvojiti paru za nekoga. Kako ne bi nekim ljudima, nekim muslimanima, kako to ne bi palo na pamet, zbog čega udjeljuju? Allah Đelešanu u posljednog ajeta u djeljivanju spominje ajetul kursi. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Allah je nema drugog koga sem njega. Al hayyu al qayyum. Živ i vječan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Njega ne obuzima ni san, ni drijemeš. Izdržava nebesa i zemlju. Toga nikako ne umori. To, znači ajetul kursi je da je sada ne tumači. Allah Đelešanu u posljednog ajeta u djeljivanju hoće da nam kaže da naše udjeljivanje ne koristi ništa Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači to što mi udjeljujemo, to ništa ne povećava Allahu Đelešanu moć. Niti ako smo mi griješni, to ništa ne umanjiva Allahu Đelešanu moć. Nego to samo koristi nama ili šteti. Allah Đelešanu je opisan sa svojim svojstvima. I znači ima se zašto ovaj ajet dolazi poslije ovog ajeta. Zašto ova sura dolazi poslije ove sure. Znači to je jedna stvar. Da kažemo koja ako bi govorili, znači posebno bi ostali duh. Pogledajte, evo u šest predavanja tumačili smo samo nekoliko, ni 10 ajeta nismo sura ili kako pretumačili. Kada bi još ovoj stvari govorili, zašto ovaj ajet? Međutim, da vidimo zašto ovaj, zašto Allah Đelešanuhu u ajetima, u rečenicama, gdje se govori o mladićima, spominje se jedna ta mala rečenica, koga Allah uputi, on je na pravom putu. A koga Allah Đelešanuhu ostavi u zabludi, ti nećeš naći nikoga ko će ga uputiti i ko će biti onaj koji ga upućiva. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas smiluje i da nam oprosti i da nam da da se koristimo od onoga što slušamo, od onoga što učimo. Od Allah subhanahu wa ta'ala knjige i hadisa njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da nam podari zdravlje i baričete u vremenu i da što više provedemo vremena družeći se sa Allahom Đelešanuhu knjigom. Ovo je bilo, znači naše 6. predavanje koje smo se tumačili, družili s ovim kuranskim ajetom. Ako bolja, sljedeću subotu nastavljam sa tumačenjem ove kuranske sure, sa tumačenjem ovoga kazivanja. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه